Dragi prijatelji sa Starčevice, sugrađani, dobroveče. Pa vidite vi kako zvanjaju riječi ove vaše sugrađanke, gospođe Jovanović. To je profesorka srpskog jezika, ona uopšte ne zapinje, ne frflja, ona uopšte nema nikakav prekid u govoru, kako ona ovdje diktira tempo. Svaka čast. I vidite da nismo svi isti. Vidite kakvih profesora ima i kakvi divni ljudi na listama. Nismo isti, i to je ona rečenica koja odzvanja, svi su isti i svi su jednaki i svi se oni bore samo za sebe. Ovi ljudi nisu isti. Ima 1001 razlog zašto nismo isti. Mi nismo prenijeli 200 nadležnosti na nivo Bosne i Hercegovine. Mi nismo raspolagali s budžetom i prihvatili da je to plijen, razgrabili ga i podijelili svojim kumovima, prijateljima. Mi nismo oteli pravo na slobodu, na govor. Mi ne tjeramo ljude u javnim institucijama, kao što čujem danas da se dešava u kliničkom centru i drugima, da se sestre, čistačice, ljekari potpisuju i daju siguran glas SNSD-u. Mi to ne radimo. Mi se borimo upravo protiv toga. Mi nismo natjerali mlade ljekare da bi dobili specijalizaciju, da moraju potpisati člansku kartu SNSD-a i donijeti, ne znam, po 50-100 glasova. Dakle, nismo isti i nećemo nikad biti. Mi nismo objesili onu garažu koja visi nad nama, nad Paprikovcom, i koja prijeti da potare one kuće gdje sam i ja dole. I ne sprdamo se s tim, mi nismo isti. Mi ne pravimo žurke u centru grada od kojih Banja Luka ne može da spava, gdje se dovode koje kakve zvijezde i poluzvijezde i dijeli se alkohol i ne znam nija šta. Mi to ne radimo. Srednjoškolce, to je zloupotreba djece i omladne u političke svrhe. Mi ne pravimo ni krajiške večere na kojima se radi to što se radi. Ovo je politička kampanja u kojoj ili imate šta reći ili nemate. A ovi ljudi definitivno imaju šta reći. Nismo isti, ja mogu da nabrajam do sutra zašto nismo isti. Ovdje među nama su ljudi koji su 90. 91. godine stali na branik otadžbine, i većina od vas je takva i znali šta treba da čine. Nije doktor Deura i ja, ne možemo biti isti sa dezerterima i s onima koji su otišli ko zna kuda. I kad to kažem, ja tačno znam šta mislim i zašto sam to rekao. Nismo isti i nećemo biti nikad isti. I mi smo tu zato da kažemo da nismo isti, da ponudimo alternativu, da ljudi shvate da postoji neko u ovom gradu normalan. Neko ko razmišlja svojom glavom, neko ko je slobodan, neko ko ima program, neko ko nudi privredni rast, neko ko nudi platu od 1800 maraka prosječno, neko ko nudi sveobuhvatnu zdravstvenu zaštitu i pravo na liječenje, neko ko nudi esencijalnu listu lijekova, a ne da vam daju koje kakva prava, a onda vam sve to naplate kroz raznorazne B liste ili recepte ili ne znam nija šta. Dakle, nismo isti, nećemo biti isti. Na našim listama sjede ozbiljni profesionalci koji svako u svojoj oblasti može da pruži maksimum i da garantuje ovom narodu pravo i na slobodu, na bolju ekonomiju, na bolji život. Mi se borimo za to da što više ljudi ostane ovdje, a ne da otjeramo. Ovdje je očigledno sada tema da što više ljudi ode odavde i lakše je upravljati, lakše je ucjenjivati, lakše je sve ovo držati negdje kad je manje ljudi. Pa pobogu, ko će ovdje ostati ako mi odemo? Ko će ostati ako vaša djeca odu? Čemu nama sve ovo treba? Zato molim vas, proširite svojim prijateljima, rodbini, nismo isti. Srpska demokratska stranka nikad ne može ići u koš sa onima koji su ovo radili i koji to čine. Ne može niko nama pripisivati da ćemo na pozicijama u Sarajevu izdati Republiku Srpsku. Pa naši članovi su smjenjivani, naši članovi su bili po zatvorima zbog ideje, naši članovi su odlukama visokih predstavnika lišavani svih prava i oduzimana im dokumenta. Dakle, nismo isti.
i nećemo nikada i biti. Zato vas molim, imate pravo na slobodu, pravo na bolji život. To pravo je u vašim rukama i odluka je na vama. Nemojte da sutra neko drugi bude kriv ako ne budete glasali za naše kandidate. Ima divni kandidata opozicije, ja neću da pojedinačno utičem. Naši su po meni jako dobri, liste su nam fenomenalne. Ne može Jelena Trivić biti ista kao predsjednik Dodik i neće i nije nikad ista. Nudimo bolji život, da svi živimo bolje. I to je parola ove predizborne kampanje. A ne samo da živi nekoliko familija i oni koji su na pozicijama, koji ucjenjuju našu omladinu, naše penzionere, naše radnike. Hvala vam, Banja Luka će nas podržati, ja to vidim. Molim vas, proširite ovu ideju i glasajte. Vidimo se. Živjeli.